Vikend pred nama doneće nam nova uzbuđenja na fudbalskim terenima u ligama u kojima nastupaju i timovi Staropazovačke opštine. U 26. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove će igrati kao gosti u Senti protiv ekipe koja je druga na tabeli, ali koja je praktično već izgubila gotovo sve šanse u borbi za titulu jer ČSK Pivare iz Čelareva ima gotovo nedostižnu prednost. Novopazovčani su u prošlom kolu deklasirali Radnički iz Sombora na svom terenu, pa sigurno ohrabreni dobrom igrom i pobedom putuju u Sentu sa željom da ostanu neporaženi. Dunav iz Starih Banovaca ovog proleća bolje partije pruža u gostima nego na svom terenu gde još nije zabeležio pobedu. U meču sa Banatom iz Zrenjanina u redovima Dunava kažu da je to vreme posta kod kuće prošlo i da je na redu pobeda, pogotovo posle trijumfa u prošlom kolu sa Cementom u Beočinu. U opštinskom derbiju 26. kola Novosadsko-Sremske lige u Novim Banovcima će se sastati Omladinac i Jedinstvo iz Stare Pazove. Omladinac se nalazi u krizi nakon tri uzastopna poraza, ali i dalje čvrsto drži lidersku poziciju i nije ugrozio put ka višem rangu. Jedinstvo pak s druge strane ovog proleća bolje igre i rezultate pruža u gostima nego na svom terenu, pa će sigurno sve učiniti da se iz Novih Banovaca kući vrati neporaženo. Sremac će u Ojki biti domaćin Slogi iz Erdevika i to nakon odličnih igara i rezultata u posljednje vreme. U 27. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša će igrati u Vrdniku sa Rudarom, a Jadran iz Golubinaca će kod kuće dočekati Partizan iz Vitojevaca. U 27. kolu druge Sremske lige Sloga će u Krnješevcima igrati sa Graničarom iz Kuzmina. Rukometaši Nove Pazove će se u 19. kolu prve lige Grupa Sever na svom parketu sastati sa Banatskim Karlovcem.